Ukrajinska vojska je danas objavila najnoviji operativni izveštaj, a na satelitskim snimcima vidi se desetak kilometara dug ruski vojni konvoj, koji se kreće preko istoka ka jugu Ukrajine. Snimci prikazuju oklopna vozila, kamione sa vučnim topovima i prateću opremu koju čine konvoj, kažu iz američke kompanije Maxar Tech, koja je dostavila snimke svetskim medijima. Zvaničnici tvrde da ruske snage pokušavaju da probiju ukrajinsku odbranu u Izjumu u Harkovu u istočnoj Ukrajini, premeštanjem dodatnih jedinica u to područje. Istovremeno pokušavaju da uspostave potpunu kontrolu nad gradom Mariupoljom, prenosi Guardian. Delimična blokada Harkova i granatiranje grada se nastavlja, saopštio je ukrajinski generalštab oružanih snaga. Satelitski snimci koje je objavila američka kompanija za privatnu svemirsku tehnologiju, Maxar Technologies, prikazuju konvoj dug preko 10 km koji se 8. aprila kretao ka jugu kroz grad Veliki Burluk na istoku Ukrajine. Grad se nalazi istočno od Harkova, blizu granice Ukrajine sa Rusijom.